Intenzitet u epicentru procenjen je na 4 stepena Merkalijeve skale. Sedeli smo u stanu i osetili kao da se cela zgrada zatresla. Sve je potrelo nekoliko trenutaka. Prvo nismo znali šta je, ali odmah potom shvatili smo da je u pitanju manji zemljotres. Ovo su reči jednog građanina Novog Pazara nakon zemljotresa koji se dogodio u ovom gradu. Na teritoriji Novog Pazara večeras u 21.07 registrovan je zemljotres magnitude 3,1 jedinice Richterove skale, saopšteno na zvaničnom sajtu Republičkog seizmološkog zavoda. Intenzitet u epicentru procenjen je na 4 stepena Merkalijeve skale. Inače, zemljotres većine koje je večeras registrovan u Novom Pazaru ne može izazvati oštećenja na objektima u epicentralnoj oblasti.